Osuđen je pred Haškim tribunalom na 27 godina zatvora za pomaganje i podržavanje zločina u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini. Perišić je proglašen krivim po 12 od 13 tačaka optužnice, a oslobođen je odgovornosti za zločin sistematskog istrebljenja u Srebrenici. Proces protiv Perišića kao izricanje presude pratila je naša koleginica Ljubica Gojgić. Ljubice, kaži nam šta presuda protiv Perišića zapravo znači, ako se ima u vidu da je osuđen za pomaganje i za podržavanje jedinice Vojske Republike Srpske i Vojske Republike Srpske Krajine koje su počinile zločine u Sarajevu, Srebrenici i Zagrebu. Živana, današnja presuda mogla bi da se posmatra sa dva aspekta. Što se generala Momčila Perišića tiče, veoma teška presuda. 27 godina zatvora, to je jedna od strožijih kazni koje je Haški tribunal saopštio ovde u svojoj dugoj istoriji rada. Momčilo Perišić oslobođen svih optužbi po komandnoj odgovornosti. Sudsko veće ustanovilo da nije imao efektivnu kontrolu nad Vojskom Republike Srpske, ali zato po individualnoj odgovornosti proglašen krivim za pomaganje i podržavanje svih zločina koji su se desili, pre svega zločina u Sarajevu i zločina u Srebrenici. Drugi aspekt priče je moguća posledica po Srbiju, budući da je reč o načelniku generalštaba. I tu je, uslovno rečeno, ako može se kaže, dobra vest, budući da presuda sudskog veća u Hagu ne odudara gotovo ni u čemu od saznanja i zaključaka do kojih je došao Međunarodni sud pravde kada je Bosna tužila Srbiju za genocid. O tome ćemo u današnjim vestima govoriti sa pravnim zastupnikom Srbije, Sašom Obradovićem, ali prvo da pogledamo kako je to danas izgledalo u sudnici 3 Haškog tribunala. Za ove zločine, Momčilo Perišiću, sudsko veće vas osuđuje na kaznu zatvora od 27 godina. Veće je utvrdilo da Perišić nije imao efektivnu kontrolu ni nad Ratkom Mladićem, niti nekim drugim oficirom 30. kadrovskog centra Vojske Republike Srpske, ali da je imao efektivnu kontrolu nad vojskom krajiških Srba, koja je raketirala Zagreb u maju 1995. Perišić je proglašen krivim za pomaganje i podržavanje granatiranja po civilnim područjima Sarajeva i za ubistvo i prisilno premeštanje muslimanskog civilnog stanovništva u Srebrenici 1995. Većina u sudskom veću naglašava da su zločini trajali u dužem vremenskom periodu, da su žrtve bile brojne i posebno ranjive. Nastavljali ste da pomažete Vojsku Republike Srpske mesecima pošto ste bili obavešteni o brojnim masakrima u Srebrenici. Za Haški tribunal ova presuda ima veliki značaj. Ovo je istorijska presuda za tribunal, jer je on najviši oficir bivše Jugoslavije i Srbije koji je osuđen za zločine počinjene u Bosni i Hercegovini. Perišić je na početku rata u Hrvatskoj 1991. bio komandant artiljerijskog školskog centra u Zadru. 1993. postaje način.